Sledi pregled najvažnijih vesti dana. Dobroveče, ja sam Slobodan Stanković. U Vojki bi uskoro trebalo da budu nastavljeni radovi na izgradnji vodovodne mreže. U pitanju je četvrta faza ovog značajnog projekta za koju je opština Stara Pazova deo sredstava dobila na konkursu Uprave za kapitalna ulaganja AP Vojvodine. Četvrtu fazu čini ulična vodovodna mreža u ukupnoj dužini od oko 27 km u vrednosti od preko 20 miliona dinara. Uprava za kapitalna ulaganja AP Vojvodine finansiraće ove radove sa oko 18 miliona dinara, dok je opština Stara Pazova izdvojila 3,6 miliona dinara. Sa izgradnjom vodovodne mreže u Vojki počelo se 2014. godine. U prvoj fazi izgrađen je bunar B1 i potisni cevovod u dužini od oko 900 metara. U okviru druge faze, distributivna mreža u dužini oko 5,8 km, čime je obezbeđeno snabdevanje vodom osnovne škole, doma zdravlja i drugih javnih objekata, kao i velikog broja korisnika. Ukupna ulaganja u ove dve faze iznosile su oko 29 miliona dinara, koje je obezbedila opština Stara Pazova. Treću fazu projekta izgradnje vodovodne mreže u Vojki čini izgradnja rezervoarskog prostora i tretmana vode sa pratećim objektima, a u njenu realizaciju će se krenuti kada bude izgrađeno dovoljno ulične mreže i kada se obezbedi dovoljan broj priključenih korisnika kako bi se obezbedio optimalan rad objekata u sistemu vodosnabdevanja. Ukupna investiciona vrednost mreže i priključaka u Vojki prema projektnoj dokumentaciji je blizu 200 miliona dinara. Ovih dana privode se kraju radovi na uređenju ulaza u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, gde se menjaju pločice, proširenje prilaza invalidna lica i novi je postavljen u prostorije Slovačko kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik. U skladu sa svojim mogućnostima, mesna zajednica sanira i kuću narodnog heroja Janka Čmelika, gde je zamenjena dotrajala kapija, a u planu je i uređenje zida u dvorištu i krova. Za dve nedelje se planira uređenje kanala, kako je najavio izvođač radova, dok dozvoljavaju vremenski uslovi. Sve pomenute radove finansira mesna zajednica Stara Pazova. Stara Pazova je danas bila centar okupljanja u kome se promovisalo prijateljstvo, razumevanje i ljubav. U organizaciji Društva za afirmaciju invalida Feniks i Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem održan je defile prijateljstva, simbolično baš na Miholjdan, odgovor na pitanje imaju li osobe sa poteškoćama u razvoju, invaliditetom ili drugim hendikepom dovoljno razumevanje u sredini u kojoj žive, mogao se pronaći u gradskom parku u Staroj Pazovi, gde je nastupom dece iz vrtića započela ova manifestacija. U cilju jačanja prijateljstva i razumevanja među ljudima i ljubavi prema sredini u kojoj živi, organizatori su poslali jasnu poruku, a podršku su im pružili pripadnici vojske, sveštenstva, Centra za socijalni rad, Crvenog krsta i nevladin sektor koji se bavi njihovim problemima i predstavnici opštine koji su ulicama zajedno sa građanstvom prodefilovali do gradskog trga, pridružili su se promociji pomenutih životnih vrednosti. Za osobe koje se samo po hendikepu razlikuju od drugih, deca Slovačko kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik i Kuda Branko Radičević na trenutak su ulepšali ovaj miholjski dan. Kako bi se vratile one prave vrednosti da se deca odvoje od televizije i kompjutera, pored dečije subote, programa koji traje već nekoliko godina, Centar za kulturu Stara Pazova nastavlja ove jeseni i saradnju sa Kruševačkim pozorištem. Danas je ovo pozorište u dva termina izvelo dečiju predstavu Tajna čarobne muzike, a u veselu i bajkovitu priču o dečaku koji je eksperimentisao sa knjigom čarolije i našao se u svetu vračara, prinčeva, princeze i klonova, pratila su deca iz predškolske ustanove Poletarac i pazovačkih osnovnih škola. Srđan Bajić, nekadašnji fudbaler Sarajeva i trener klubova u Republici Srpskoj i na Kipru, novi je šef stručnog štaba Dunava i Starih Banovaca. Bajić je na mesto trenera došao umesto Gorana Dragoljića, koji je nakon poraza od Radničkog iz Nove Pazove i samo 4 osvojena boda posle 8 kola u Srpskoj ligi područje Vojvodina, podneo ostavku. Novi trener Dunava je juče održao prvi trening, a na klupi Starobanovčana će debitovati u subotu protiv Radničkog u Šidu. I sutra sunčano i toplo, jutarnje 11, maksimalna dnevno do 21 stepen. Bilo bi to sve u okviru vesti, ostanite dalje uz naš program. Prijetno.